sam sa ovom prvim nagradom u centru Evrope, vidite. Da, je u Nove, Kobe. Kod su ti i jedan i drugi sada, kod da su... A oni su izvojili da bi mogli da... Nikice, čestitam na pozdravljenom uspehu i mali poklon od grada Užica, sjećanje i na taj tvoj veliki uspeh. Naravno, spremio sam se, dao sam sve od sebe, pripremili smo se maksimalno preko zime, dugo smo radili na tome. Donekle sam znao da će ići to dosta dobro, ali mogu slobodno da kažem da sam i preučestvovao na međunarodnoj sceni i jače nego što je ova bila 2000. godine, prve, druge i 99. Tako da znao sam da će to ići dosta dobro, ali prvi put sam došao na jednu takvu seriju, sve su mi staze bile nove, toga sam se malo bojao, ali sve u svemu, moj automobil, moj tim i ja smo perfektno funkcionisali celu godinu i to je urodilo plodom. Pa, bit će uzbudljiva zima, naporna dosta, tehnički sport, veoma skup, pokušat ću da promenim automobil, da probam da idem dalje. Nadam se da ću uspjeti u tome, nadam se da će me moji sponzori kao i grad i u buduće podržavati, da ćemo svi zajedničkim snagama uspjeti da uđemo u novi projekat. Drago mi je što je prva šampionska titula Centralne Evrope u našoj zemlji došla baš u naš grad. Hteo bih da istaknem da porodica Vesnić za 37 godina bavljenja autosportom je donela 36 titula, što državnih, što međunarodnih. Naravno, to nije kraj, mi ćemo dati i dalje neki svoj maksimum, kao što smo i do sada radili. Idemo dalje, ova titula dodala nam je vetar u leđa, idemo dalje, znači nećemo ostati na ovome i siguran sam da ćemo se družiti i viđati na ovako lepim manifestacijama i prijemima. S ponosom mogu da konstatujem da je Užice grad sporta. Evo, danas nam je u posjeti i Mikica Vesnić, koji je prošle nedelje osvojio šampionat Centralne Evrope u kružnim trkama i to je dokaz da Užice raspolaže velikim potencijalom, što sportskim, što ljudima koji se bave sportom, i nadamo se da će ovaj primjer ovog mladog čoveka povući i ostalu decu da se bave sportom. On ima jako specifičnu vrstu sporta, vozi auto, ali nadam se da će i ostali njegovim primjerom poći, ali u sportu, ne mislim u privatnom životu. Tako da Užice s ponosom još jednom mogu da naglasim grad sporta i nadamo se da će ovaj primjer povući ostale mlade ljude da se bave sportom, a grad će naravno kao i uvijek sponzorisati i naći načina da izađe u susret i mladim sportistima, da iskažu svoj talenat i da promovišu Užice ne samo u Srbiji već i na međunarodnim nivou. Pa mi u budžetu planiramo izdavanja za sportska društva. Ove godine smo izdvojili 47 miliona za sva sportska društva na nivou grada. Tako da i njihovo automobilsko društvo ima učešće u tome.